Prema planu aktivnosti vašeg sindikata održan je seminar u Sremskoj Mitrovici. Pa šta nam možete reći o tome? To je projekat koji se održava već 4 godine i sada je došla Mitrovica na red i se održi seminar Sindikar škola u znanju je snaga. Tu je bili su učesnici predsjednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine Goran Milić, sekretar Tomislav Stajić, potpredsjednik Vlada Gruguzdenović i pravnik Predrag Šalipur. Teme su bile zakon o štrajku, bezbednost i zdravlje na radu, kao i sindikat kao organizacija u demokratskom društvu. I 4. tačka je bilo o aktuelnostima u Savezu samostalnih sindikata. Koliko je značajna i bitna tema zakona o štrajku? Zakon o štrajku se menja, jer je 2014. godine pravljen zadnji i dolazi do izmjena. Dolazi do izmjena sve na štetu radnika. Tako da je tu jedan problem koji se dešava oko tog zapošljavanja i prava na štrajk. Jeli, ljudi se zapošljavaju sve više preko te agencije za zapošljavanje. To su ljudi koji nemaju nikakva prava. Prava na odmor, prava na nadoknadu, prava na bolovanje, faktički nikakva prava. Ima samo jedno pravo, a to je da radi i da dobije novaca koliko mu gazda kaže. Na proteklom skupu je govorilo se i na temu bezbednosti i zdravlja na radu. Druga tema je bila zdravlje i zaštita na radu. Mi znamo da je to sve gore i gore u našem društvu, da je zaštita na radu jako na niskom nivou i da tu ne možemo uopšte uticati. Idu u voćnjake, idu u te posebno varioci, bravari, građevinari, gdje nema zaštite. Da mu šlem i to ti je zaštita. To nije zaštita. Idu da rade tamo, a nekakve zaštite. I još posebno kad idu preko agencije, tu kad se zaposle, na tim nemaju ništa. Znači, to su teme koje su bile iscrpne i gdje se dosta debatovalo na tom sastanku i mi, učesnici, smo dosta debatovali po tom pitanju. Gdje je danas mjesto i uloga sindikata u našem društvu? Vidimo mi, svjesni smo toga da navodno sindikat gubi svoje mjesto u društvu. Nije tačno. Na zapadu, kaže, idemo prema zapadu. Na zapadu sindikat ima snagu i ima nešto. Ovdje kod nas je sindikat u današnje vrijeme 2/3 pod patronatom direktora. Direktor postavlja predsjednika, direktor odlučuje hoće biti sindikat ili neće. A da ne govorimo o privatnom sektoru, gdje je u 90% zabranjeno sindikalno organizovanje. Hvala vam na razgovoru, evo i ovim informacijama.